Dobro večer u Dnevniku TV1. Već polovinom rujna trebali bi biti usuglašeni stavovi svih razina vlasti u Bosni i Hercegovini kada je riječ o pismu namjere Međunarodnom monetarnom fondu i mehanizmu koordinacije, ali i utvrđen akcioni plan reformske agende. Ovo je zaključak sastanka premijera Federacije Republike Srpske, predsjedajućeg vijeća ministara i ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine Fadila Novalića, Željke Cvijanović, Denisa Zvizdića i Vjekoslava Bevande. Nakon sastanka je potvrđeno i da su svi nivoi vlasti blizu rješenja kada je riječ o mehanizmu koordinacije koji je definisan kao jedan od dva ključna uslova na takozvanoj briselskoj mapi puta. To je obaveza od koje se nikako ne može pobjeći kada je riječ o evropskom putu. Također da saopštim da smo mi veoma blizu rješenja kada je u pitanju mehanizam koordinacije, očekujemo da će on već u prvoj polovini septembra da bude već rješena stvar. Reformska agenda, čiju prvobitnu verziju samo vlada Republike Srpske nije potpisala, sada je usaglašena. Premijerka Republike Srpske kaže da su prezadovoljni jer je sada decidno definisano da do privatizacije elektroprivrede neće doći, kao ni do smanjenja plata u javnoj upravi. Opredjeljenje, dakle, kada je u pitanju vlada Republike Srpske, jeste da nema novog zapošljavanja, a to znači ograničit ćemo fond plata, ali isto tako da ćemo donijeti novi zakon o državnim službenicima i javnoj upravi kako bismo neke stvari unaprijedili. Govoreći o usaglašavanju stavova u vezi sa nastupom prema MMF-u, Cvijanovićeva je navela da postoji interes svih nivoa vlasti, da pismo namjere bude sačinjeno na način koji odgovara svima i da svi nivoi vlasti mogu da stanu iza dogovorenih obaveza. Danas je zasjedao i Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine. Tema sastanka – globalni financijski okvir Bosne i Hercegovine za period 2015-2018. godina te projektna strategija Svjetske banke za BiH za period 2015-2020. godina. Te smo dogovorili da ćemo krajem avgusta, odnosno početkom septembra, svi nivoji vlasti, a onda posle toga i zajedno kao jedan jedinstveni dokument, imati svoj stav i predložiti one projekte za koje smatramo da su u ovom trenutku najprioritetniji za entitete Bosne i Hercegovine kao i za vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Entitetski premijeri ranije su se susreli sa predstavnicima elektroprenosa Bosne i Hercegovine. Razgovarano je o raspodjeli viška dobiti koji u ovom trenutku iznosi 280 miliona maraka.